Onda jedino uživo. A ja neće, ne vjerujem vam. E, hajma sistem u horizontalnoj ravni. Vidite ekran, vidite, sastoji od homogene pologe OA, ovo je prvi zadatak. I uglavnom su slične ovi zadaci ovdje. Samo ovdje neka bude cilindar, onda bude okrenut za 90 stepeni itd. Isto stranične, trostrane prizme, stranica B ima se 2m. Znači sistem u horizontalnoj ravni, znači ovo odozgo gledate, ovo je horizontalna ravna, šta to znači? Da težina kao vektor djeluje prema unutar crteže, jel tako? To je bitno što je vam je ovdje naglašeno da je horizontalna ravna, imamo polugu OA. Ona je dužine L mase malo m. Kao i od istostranične trostrane prizme stranica B ima se 2m. Ovo je prizma. Ovdje možemo tačka sa horizom. Poluga se može obrtati oko vertikalne ose. Dobro, ako je ovo horizontalna ravan, ovo bude ovdje u tački O vertikalna osa. O i oslanja se na prizmu, to je u tački B. Koja se može pomjerati, oba elementa sistema su naslonjena na glatki horizontalni pod. Znači nema trenja, u početnom trenu sistem je mirovao pri uglu poluge alfa 0. Znači T je 0, alfa je jednako alfa 0. Kao na slici, na prizmu počinje djelovati sila F, znači kad je ovaj moment, kao za cijelo vrijeme kretanja ostaje konstantnog intenziteta. Odrediti brzinu prizme, znači ovdje i pravac smjerom ovako, konstantno. Mada je ovdje kazano da je intenzitet, ali to je vektor je konstantno. Odrediti brzinu prizme za proizvodni ugao alfa. Dobro. Brzinu prizme, B prizme. Za alfa. Za cijelo vrijeme kretanje poluge prizme su u međusobnom kontaktu, trenje zanemariti. E, hajme da vidimo šta ćemo ovdje. U osnovi ovi zadaci su iz oblasti općih zakona dinamike. Ja sam nešto malo radio prošle sedmice iz ovoga sa onim drugim kolegama. I to je uključivalo suštine zakona promjeni momenta količine kretanja i zakona održavanja kinetičke energije i rada za ovaj sistem. Uglavnom, što se tiče ovih problema, imate puno zadataka na YouTube urađene, a tri zakona postoje. Prvi i osnovni zakon je drugi Newtonov zakon za kretanje krutog tijela i ovdje ide ubrzanje centra inercije. I ovdje jednako sumi svih sila koje djeluju na tijelo. I to je ono kako ste vidjeli. Što se tiče centra inercije, to je težište, kad gledate ovako ravninske homogena tijela. To ste vi radili iz statike. Pa ovdje bi bilo u suštini, možemo kazati da je neko C1, da bi ovdje negdje bilo to C2 u suštini. I ono bi bilo na H trećina ovdje, kako se osjećam. Ja sam ovdje kao na pola nacrtao da je ovdje. A nije to dobro, jel' tako? Ajde, nek bude ovdje. E sad, što se tiče drugog tog zakona, to je kinetička energija. To je onda E i K jednako sistema NV, pardon, sumi svih radova koje ta sistem vrši. Sad u tom fazonu što se tiče kinetička energija, zavisi od oblika kretanja. Pa ako imamo translaciju, onda imamo 1/2 mv na kvadrat i ovo je za translaciju. A ako imamo rotaciju, onda će biti e i k 1/2 i od omega na kvadrat. Rotacija. I ovdje mora je to je centar rotacije. Imate još, kad gledate ravninske probleme, ravno kretanje i ono se često opisuje kao
simultana translacija i rotacija, pa je ovdje 1 polovina m vc na kvadrat plus 1 polovina jc omega na kvadrat tog tijela. I ovo je ravno kretanje. A što se tiče radova, sve isto ostaje. AMG, AFC ide ovdje. Što ja znam što je još smo tamo, AFMI. Znači sve isto kao i prije. Može imati još tijela. S tim da ovdje jako bitno napomenu da kod AMG, ovo MGH je isto plus minus, s tim da se ovo H gleda od centra inercije T0 do centra inercije kad je T jednako tome kod T koji promatrate. Znači to je ovdje H. Vi promatrate centar inercije jer u osnovi ako imate kruto tijelo ono predstavlja spoj, odnosno zbir beskonačnog broja tačaka. I onda koju tačku uzimate, uzimate centar inercije. I ima još taj treći zakon, to je zakon o promjeni momenta količine kretanja. On u suštini ide na ovaj način, j od o, epsilon da je jednako suma momenta oko te tačke o. Znači kada je tačka ovdje, ta je tačka i ovdje. J od predstavlja moment inercije, jedinica njegove, kilogram, metar kvadratni. I fizikalno značenje njega je tromost tijela pri rotaciji ili ravnom kretanju. Isto kao što je masa tromost tijela pri translaciji, ili je masa tromost materijalne tačke bilo koje, ono, jer ona nema oblik, dok kad tijelo ima oblik već može da rotira. I u tom kontekstu tromost toj rotaciji je tromost prema rotaciji nekog krutog tijela upisano preko momenta inercije. Onako u nekom kontekstu se bi nejako sličao onim otpornim momentima inercije što ste imali u elastostatici. I u suštini to je neka rekapitulacija što vam je trebalo ovdje za ovaj slučaj, poprilično stvari su slične kao ranije što smo radili ili imali, ali eto, malo zakoni se razlikuju ovdje. E, sad, ono što mi ovdje treba da odredimo je koja je brzina prizme ako sila F konstantna djeluje. Znači, traži se brzina, uvijek kad se brzina traži, najbolje ići preko zakona o održanju kinetičke energije i rada. Jer ovdje sve je zadržano oko brzina, a radove pa nije teško tako odrediti, pogotovo kad imate da se sistem nalazi u horizontalnoj ravni. Sad vi ovdje kad pogledate, imate prizmu koja vrši translaciju. Translaciju. I onda ta brzina prizme će biti, odnosno kinetička energija prizme će biti, kako smo ranije kazali, 1 polovina mvp na kvadrat. To je ono što se traži, vp. I ovdje imamo rotaciju ovog oko tačke O. Pa će kinetička energija ovog tijela biti 1 polovina j od O puta omega na kvadrat. Sad, ako sila djeluje prema vamo, ovo omega će ići ovako. Jel da? Jel jasno ovo? Pratite. Jasno. E sad, ćemo sliku opet staviti i krenut ćemo da jednostavno riješimo ovo automatski ovdje. Ako budemo mogli direkt samo sličicu da ubacimo opet, da nam je lakše da ne idemo gore dole non stop. Eto, malo će biti grubo, ali eto. Da ja sam bodi tako nego. E sad, mi ako postavimo zakon o održanju kinetičke energije rada za ovaj sistem, odnosno problem, šta ćemo imati? Imat ćemo kinetičku energiju prizme plus kinetička energija ovog štapa. Da je jednako sumi svih radova. Što se tiče radova, imate samo radove i sile, jer trenja nema, zemljeno gravitaciono
ubrzanje ne pravi rad jer se tijelo nalazi u horizontalnoj ravni, tako da nema razlike nikakve geodetske visine i toga. Pa u tom kontekstu imamo samo ovo AF ovdje. E sad, što se tiče toga, mi možemo postaviti ovdje zakonitost, pa ćemo kazati jedna polovina MVP na kvadrat plus jedna polovina JO puta omega na kvadrat da je jednako AF. AF će biti šta? Ovdje, kad se to izražava. U suštini mi ako označimo položaj prizme, iako je ovo neki alfa ugao, nešto mi secka, kao kad ne valja ovaj laptop. C2 i ovdje C1. I uvijek se gleda odnosu na ovaj C. Ovo ovdje može biti neko S0 kao položaj. Sad će se ovo pomjerati, ovdje će negdje doći i to će biti šta? S1 položaj. I to je za neki ugao alfa. Ovdje možemo kazati da je rad ove sile F jednak umnošku te sile i pređenom putu koje napravi ta sila. Pošto je njen pravac mjeri intenzitet konstantan, to možete ovdje direktno ovo uvrstiti. Tako da nema tu neke razlike specijalne u vezi sa tim. Jel u redu ovo? Ne, AMG-a jer je AMG okomito na crtež. Jeste, znači G je okomito na crtež. Sad vi kad pogledate u nekoj trodimenzionalnoj ravni sad, u 3D prikazu nekom, kako bi ovo sve izgledalo. Vi bi ovdje imali neki oslonac, aj tako da ga kažemo, da je on ovdje i šta bi išao ovako. I on bi imao svoju neku dimenziju ovdje, ono, kao šipka, a ova prizma u suštini bi i bila ovakva. I sad, ona bi imala svoju visinu prema gore, imala bi svoju visinu i prema dole. Suštine ovako nekako. Sad ja malo karikiram jer da ne gubim vrijeme na neko umjetničko crta. I sad sve se ovo kreće u istoj ravni, dok težina njihova djeluje ovako prema dole. I sad vi nemate da se ovo popinje negdje ovdje na neku ravan, jer ćete imati poslije onu razliku visina, aha. Toga jednostavno nemate. Ovo i zato AMG ne postoji. Trenja nema, zato nema sile trenja. Sad da se ova prizma popinje gore na neku veću visinu, onda okej. Jednostavno AMG bi moralo da se uzme u obzir. Ili sada je ovo kazano da je vertikalna ravan što mi gledamo. E onda bi ovdje morali, pored ovoga što gledamo, morali bi uzeti G i onda bi bilo AMG ovog tijela. I onda bi bilo MG, pošto ide uzbrdo, ide minus MG i puta S1 minus S0. A dok bi za ovo C1 gledali, sad kad bi ono došlo ovdje negdje, i C1 bi bilo sad ovdje. I onda bi gledali tu visinu. Ovo je da je vertikalna ravan. To bi bilo neko H1. U suštini ovo bi H2 bilo. Je li okej Hvala. E sad, mi kad pogledamo ovdje, trebamo naći neku međuzavisnost između VP i omega. I u suštini to ćemo povezati sa kinematikom, odnosno pomoću kinematike, upotrebom kinematike. Mala napomena ovdje, ono, hajmo malo, možda je rano, ali da uđem u tu priču. Vi imate nešto kad imate sisteme krutih tijela, odnosno mehaničke sisteme, nešto što se zove stepeni slobode kretanja. Stepen slobode kretanja predstavlja slobodu kretanja tog sistema, bila to translacija ili rotacija. Kako određujete koliko stepeni slobode kretanja neki sistem ide u suštini na sljedeći način. Kad pogledate taj sistem, kažete sebi koliko ja translacija i rotacija moram da onemogućim pojedinačnim tijelima da bi cijeli sistem došao u stanju statičke ravnoteže.
Znači, ako moram tri translacije, jednu rotaciju da blokiram, to su četiri stepena slobode kretanja. Ako moram samo jedno kretanje da blokiram, onda je to samo jedan stepen slobode kretanja. I vi ovdje kad pogledate, često ove sile vama znaju na ovim zadačićima definisati koliko stepeni imate. Pa vi ovdje gdje djeluje na ovu prizmu sila, ako blokirate ovu translaciju, ovaj sistem će stati cijeli, znači neće biti nikakvih kretanja. Ili ako blokirate ovu rotaciju štapa, isto važi. Znači, neće biti nikakvih kretanja. S druge strane, vi možete reći, jeste ok, je to meni, ali bi ja ovu prizmu mogu ovdje odvojiti. Jeste, ali kad gledate ovako mehaničke sisteme i modele, vi zamišljate, ako vam je kazano da je cjelokupno tokom cijelog kretanja u dodiru, odnosno u kontaktu prizma sa štapom, onda morate to poštovati. Onda idete mimo zadatka, ako kažete, super, ja ću to skloniti. Odnosno, može ići vamo da se izvuče fino. Ne može. Jeste me razumjeli ovo? Jeste, jel? Svaka. E sad, ono što mi ovdje imamo, od ovih dužina s kojim se moramo baviti, imamo dužinu poznatu OA je veliko L, što znači da je ovo do C1 L pola, imamo je L pola. I šta još imamo ovdje? Imamo da je ovo stranica B, znači sve. Evo ga B, B i ovdje je B. Jel' okej to? Znači ovdje je 3 stepeni faktički. Jer je jednakostranična prizma. I sad možemo se zabaviti sa svim ovim čim se trebamo zabaviti. Prva i osnovna stvar, mi moramo naći vezu između kretanja prizme i čega? I ovog štapa, odnosno omege. Pa ako ovdje označimo omegu, ovdje imamo kretanje prizme. Prizma vrši translaciju, pa to kretanje prizme mi možemo ovdje kazati da je brzina prizme u suštini brzina tačke B, je li tako? To je osobina translacije. Tijelo ima istu brzinu u svakoj tački tijela. To je V prizme. Šta dalje ovdje imamo? Pa imamo ovdje rotaciju. Ako to povežemo opet sa tačkom B, šta to nama znači? Ovdje ide po 90 stepeni, jer je to rotacija oko stalne ose, stalna osa nam je u tački O, i onda ovdje imamo to V štapa. To je po 90 stepeni, znači ovo je vertikalno, ovo je po 90 stepeni u odnosu na štap. I šta mi možemo sad iz ovoga još da kažemo ovdje? Ja sam malo nesrazmjerno ovo crtao. Još, kakva se brzina ovdje javlja? Ovo ste iz kinematike morali raditi, radi sa složenom kretanju. Malo ovdje desetke, Božur, koliko si, šta si imao iz one kinematike? Sedmicu, nije se dala teorija učiti. A stvari. Molim. Šta je još od brzina Brzina ovdje? je. Šta si ti upisao, bogati? Desetku. O, mašala. Hajmo, još koja brzina nedostaje ovdje? Acipetala. Aksipetalna, kakva crna aksipetalna brzina je. Ne. Pa nisu polarne koordinate. Ajmo, think. Ovo je malo specifičan oblik. Sad ću vam reći, radi se o složenom kretanju tačke B ovako promatrano, koji je rezultat interakcije holonomne veze između štapa i prizme. Holonomne veze su u suštini kad imate da se tijelo kreće, to je kao kontakt. Vi zamišljate da se to ne može razdvojiti. I koja onda još ovdje, kad gledate tačku B, brzina može postojati? Šta radi ovaj vrh B u odnosu na štap? Ide duž njega, jel de? Znači ovdje imamo još ovo, jel tako? To je ta neka brzina. E sad ova brzina je malo čudna ovdje, šta ona predstavlja? Ako sam vam rekao da je ovo složeno kretanje je definisano čega? Apsolutnog
prenosnog i relativnog kretanja. Sad mi to moramo ovdje definisati šta je šta. I ovdje su vektori namjerno ucrtani, sad različitije dužina, mogao sam im nešto ili tako da vam bude sve jasno. Ono što vi znate uvijek da ide apsolutno je jednako vektorski prenosno plus relativno. I ovdje nije ono priča, vidi mene prenosno ono kao ovo tijelo koje vrši relativno, sjedi na ovo po znacima navoda, odnosno nalazi se na ovo koje vrši prenosno kretanje, odnosno ovo ispadne kao neko noseće tijelo. I onda bi mi jako lako da kaže, a to mi je relativno prenosno, kad je sabere ovako vektorski, onda dobijem apsolutno. Ovdje nije baš tako. A šta vama ima logike kad imate već ucrtane tri komponente brzine? Apsolutno uvijek mora biti između prenosnog i relativnog da bi pravilo paralelograma o sabiranju vektora funkcionisalo. Pa onda vam ova brzina, b koja je nama kretanje prizme, u suštini šta? To je apsolutno. Ovo ovdje, koje je kretanje? Hajmo ovako, da se štap ne kreće vamo, bi li mogla da se kreće prema? Pa ne bi. Onda ovo postaje v prenosno. I šta je onda ovo? Pa ovo je v relativno, jer baš i definiše tako. Tačka b je kontaktna tačka i onda ovo definiše kako se približava, odnosno kako se kreće prizma u odnosu na ovaj štap, jednostavno kako puže tačka B duž ovog štapa. Tako da smo u suštini sve definisali, ovdje ćemo ovo napisati, jer nema ni neku posebnu oznaku, možemo čisto V relativno što i je ono. Pa onda ovdje imamo VB, odnosno, hajde bude VB, nek ostane tako, je jednako V štapa plus V relativno. I ovo ne bude sad jednačina 1, a da je ovo mogla biti jednačina 1. A ovo nek bude dvojka. I sad mi moramo naći... ove veze. Šta mi ovdje ne znamo, a šta nam treba od svega ovoga? VB, odnosno VA, je nama V prizme. Jeste li to jao mene s ovim vjerom online? Ne bolje snimat balet. Znači čovjek je slobodan i samo se doziva. Vas sve relativno ne zanima ovdje. Ovo i ovo definiše u suštini vezu između ova dva tijela. V relativno je duž štapa, ovo je uvijek okomito štapa, ovo je uvijek vertikalno ovdje. Tako da je u odnosu na ugao alfa lako definisati ovo. Pošto smo mi drugu sliku nacrtali, ovo ćemo pretpostaviti da je alfa. Da nije to alfa nula, da je za bilo koji ugao. E sad, ako je ondje alfa, hajmo s ovim uglovima se ganjati. Šta će biti ovako ovo gledano sve? Biće 90 minus alfa, odnosno kako je ovo z ugao, onda će ovo biti isto alfa. Jel' tako? Ako je to alfa, onda je ovo ovdje 90 minus alfa. I onda kad uzmemo jednačinu 2 da eliminišemo VR, projektovat ćemo isto okomito na VR i dobiti ovdje šta? VB, kad projektujemo okomito na VR, mi u suštini projektujemo paralelno na V štapa. Pa onda dobijamo ovdje VB kosinus 90 minus alfa, to je VB sinus alfa, da je jednako, čemu? V štapa, ili V prenosno, puta, šta? Kosinus nula, odnosno ništa.
I to je veza između ova dva tijela. VB je ono što se traži ovdje. Hajme to samo sa V označiti. Sinus alfa je nešto što se smatra ovdje poznatom jer je to taj neki ugao koji ćemo mi kao kad nas bude interesovali znati koliko je. A V štapa šta je? To je omega. Mada ovdje smo sa VP označili pa nek ostane VPR prizme. I to je omega puta šta? OB, jel' tako? I sad ovo OB moramo definicati, odnosno na promjenjivi ugao alfa. Kako ćemo to uraditi? Šta mi ovdje znamo? Mi znamo ovu visinu. Alfa. Šta? Preko S0 i alfa. Ovo znamo ovdje H. Jel' tako? Da je. I šta mi znamo? Znamo da je OB sinus alfa jednako čemu? Ovo veliko H. A šta je to veliko H? Ono je uvijek B kosinus 30, jel tako? I onda slijedi OB da je jednako B kosinus 30, to je korijen iz 3 sa 2. B korijena iz 3 sa 2 sinus alfa. To nam bude trebalo za različite trenutke, tako ćemo vresiti na kraj. I uglavnom sad dve prizme imamo određeno, pošto nama ono na kraju treba iz ovog izraza, mi možemo ovdje omega izrazit ćemo je jednako. I onda omega će biti jednako. V prenosno. Ne V prenosno, V prizme. Sinus alfa ovdje ide kroz ovo OV. To je b korijena iz 3, i ovdje ide 2, i ovdje ide kvadrat onda, jel' tako? I onda smo napravili to u povrisnicu. Jel' de? Ajde, majka mu stara, recite da jeste. Jeste. E, bravi sima. Drago nas je, drago nas je. Ajmo sad ovo S0 i S1 računa. Šta će biti S0 i S1? Još nam to nedostaje i JO nam nedostaje. Šta je S1? Ajmo S0 prvo jer je to kao da. U suštini jedno drugo je jedno te isto, samo za različite trenutke. Kad je alfa i kad je alfa 0. Pa ajmo S1. Šta će ono biti? Hajde. Hajde. Šta je tangens alfa? Naspravna je kroz nalegla. A? Znači, naspravna je b kosinus 30. Kroz nalegla je šta? To je s 1 ili s 0, zavisi šta je ovdje bilo. Ako je alfa čista, onda je s 1. Onda je s 1 postaje b korijen iz 3 sa 2 kroz tangens alfa. Ili šta? B kotangens alfa puta korijen iz 3 sa 2. A S0? Pa isto ovo, samo što je. Kotangens alfa 0 korijen iz 3 sa 2. Jel' tako? Pa je li ili nije? Tako je. Tako je. Sad možemo uvrstiti riješiti zadatak u suštini. Evo pitanje. Slušam. Što je za S1 naspravna B korijena iz 3 kroz 2? Hajde ponovi. Što je za S1 naspravna B korijena iz 3 kroz 2? Pa zato što je to ova stranica ovako gledana. Pošto je ovo ovdje b, ovdje imamo 3 stepeni, ovo je b kosinus 30, to je b korijen iz 3 sa 2. Još je nalegla za to S0. Pa dobro, ili S1, zavisi gdje je prizma, ali će uvijek ova visina ista biti. Razumiješ, sad kad se ovo pomjeri vamo, onda će samo ovo nateći, onda će ovaj biti ovako po drugim uglom i to će biti taj ugao. Ali ova stranica je uvijek ista, faktički. Znači, za S1 ćemo gledati kad prizma dođe u tačku C. Jeste, ali ova stranica ista ostaje. Uvijek.
Razumiješ? U redu, hvala puno, razumio sam. Čuj, ha, molim, izvinjavam se. Hajme dalje. A meni je drago što ti pitaš, mene više ludnica postala što kad ne pita. Isto ko ono, osjetim se, mislim ovo snija bit će na YouTube koji ispave s moje, ono, svakako moj kanal, ali me briga. Ono, osjetim se ko sam sasovan da pričam, ono, kao slučaj za psihijatra. Ružan osjećaj, prava da vam kažem. Nešto pričaš, nešto komuniciraš, nešto držiš, ono, postaviš pitanje, samo ti izignorišu. Ko voli biti izignorisan? E, hajmo ovo završiti. A da neko voli to, ono navali ovo, samo izbifla, ja ime će oraj. A nema pojente. Ja ne znam kad je retoričko pitanje, kad nije, pa ne znam kada odgovorim. Kod mene uvijek direktno pitan. Znači, ako pitan, pitan. E, možemo li uvrstiti ovo gore? Evo je, na primjer, retoričko. Možemo li uvrstiti? Pa naravno da možemo. Nismo nesposobni da ne možemo. Ide jedna polovina. Sad oko masa ovih ideja ne izmiksam nešto. Jer kako se sjećam, prizma je bila stranica B i masa je 2m. Ja? Što znači da ovdje negdje postoji fula, ovdje će biti 2m. Ck. Ide jedna polovina puta 2m. I ovo ostaje V prizme na kvadrat. Sad ide plus jedna polovina. Ide J O. Sad za štapove. Pošto mi gledamo ovdje rotaciju kod stalne ose i J O za štapova će biti jedna polovina. Pardon, jedna dvanaestina. Ide masa štapa, to je M i dužina na kvadrat. Jel ok ovo? To su formule koje imate u tablicama, profesori nekada da. Ali generalno za štap, za kružni disk homogeni i za prsten u suštini gdje je masa koncentrisana po obimu, ovo morate znati. Čujete li me? Čujete li me? Vidite li ovaj ekran? Vidimo. Znači, moramo nastaviti, imamo i četnik i vidi, čujemo. Sad ide ovdje J O, pa možemo odmah uvrstiti 1 dvanaestina ml na kvadrat. Ide puta omega na kvadrat, to smo ovdje izrazili, bit će VPR na kvadrat, pa ide ovdje 4 sinus na četvrtu od alfa kroz B na kvadrat puta 3. Eto, simpar izraz, jel te? Strašan. Ovdje ovo se krati može trojka, je ovo ostalo, pa i ne može se krati ovdje dvojka i dvojka. I na desnoj strani onda imamo ovaj izraz za rad, pa će biti sila F, koja se smatra poznato. I onda ovdje ide S1, i ovdje možemo u suštini B korijena iz 3 vani izvući, jel te? U zagradi ostane onda kotangens od alfa, minus kotangens od alfa 0. Jel' tako? To je u suštini 1 kroz tangens alfa minus 1 kroz tangens alfa 0. I sad možemo ovo završiti.
samo bez veze što nisu dali, što nije data veze između B i L, to bi malo olakšalo ovdje da se sredi ljepše, ali šta da se boli brige na kraju kako nije. Pa šta možemo ovdje pisati? VPR na kvadrat će biti F puta B puta korijen iz 3 kotangens alfa minus kotangens alfa 0 sa ovdje imamo ovo 2. Pa šta će biti unutar zagrade ovdje? Ovdje se štiri masa mogla da se izvuče ispred i to je jedino. Jel' tako? U zagradi onda ovdje ostaje 1 plus. Šta će nazivnik biti ovdje? Biće 9, 18, b na kvadrat. Masa je vani, ovdje ostane l na kvadrat puta sinus na četvrto alfa. I to je to. Eto ga zadatak. Pravi. Ako sam ja dobro ovdje sve ovo grupicu, da se ne desim. Mislim, ono može još malo da se sredi ovdje što ja znam 18 bi na kvadrat se uzme kao zajednički. I onda ovdje nazivnik postaje 2m, 18 bi na kvadrat, pridi plus l na kvadrat sinus na četvrtu od alfa. Da tako? I onda ovdje 18 bi na kvadrat, to gore priđe. Imamo 18 korijena iz 3 puta f puta b na treću će biti b na kvadrat puta b je b na treću. I onda ide opet kotangens alfa minus kotangens alfa 0. Eto. To je to. Razumjeli? Jesmo. Jesmo. Koliko to? Koliko to? E, čuj kao. Prvi put radimo, iskreno, razumio sam za prvi put koliko mogu. Ovo je sve da razumiješ. Šta, kinetička energija, koliko kinetička energija, kinematika je ovdje ovo malo. S0, S, šta? Nama je zove da je ovakvi zadaci složeno kretanje. Malo zbunjeni će oni za nje biti. Ali su suštini... Nisu šablonski, ono malo više moraš razmisliti, ali... Šta ja znam, u osnovi su lakši nego ono što vi imate danas na ispiti. Samo što onda šablon derete, a ne morate razmišljati puno. Sad bi ovdje bilo interesantno koja je veza između alfa i VPA da se to isplatalo. Kad bi imali ove neke vrijednosti. Mene to svim po ubije grafik neki da bi na kraju. Jedno vidi. Da znamo šta će nam se desiti sa sistemom silnim. Ali eto, to smo malo dobro radili, programirali.